وصحبه وسلم. Neke neizmjena hvala Allahu Azza wa Jal na svojim blagodatima i nimetima koje nam je podario i koje nam svakog trena daruje. I neke salavat i selam na našeg posljednjeg poslanika Muhammada sallallahu alaihi wa sallam, njegovu plemenitu porodicu i ashabe i sve one koji slijede njegov put do sudnjega dana. Neke neizmjena hvala Allahu Azza wa Jal što nam je dao vulneta, što nam je dao ljubavi prema njemu, snage i imana da budemo u Allahovoj kući. Jer Allahova kuća je vakuf, džamija je vakuf. Ljudi svi umiru, svi prolaze, ali ono što je vakuf pripada samo Allahu. I najgore ljudi su oni koji se ogriješe o vakuf. I zato je najbolje mjesto koje nam je Allah azza wa džel dao iz ljubavi prema nama, da bismo se osjećali dobro, da uradimo nešto za, na jedan način za Allaha, jeste kada čovjek da za vakuf, kada čovjek da za džamiju, kada čovjek da za sadakatul džarije, za dobro, je samo iz ljubavi prema nama da bismo se osjećali dobro. A Allahu ne treba ništa, čak ni kurban. I Allah Đelešanu u Kur'anu Kerimu kaže da kod Allaha neće stići niti meso, niti krv, je to samo ono što je u vašim srcima. I hadis kojeg svaki imam je zabilježio u svojoj zbirci, innamal a'malu bin nijat, da se dijela vrednuju, da Allah nagrađava, da Allah daje, vraća u životu i na ovom i na budućem svijetu, je samo onako kako ti imaš u svome srcu. I niko nema pravo, niti može da vidi to i da ti bolje zna od samog sebe. Zato je jako bitno da čovjek uvijek zna šta je u njegovom srcu, šta je počeo sa nijetom, šta je njegova intention bila za svako djelo što je uradio. Ama ako se nekome nasmijao i dao osmije lijepi, treba da zna zašto je. Ako je nekome dao ruku, ako je nekome dao dolar, treba da zna zašto je to dao. I Islam nas uči tome i sve počinje sa tim nijetom, with the intention, šta želimo da uradimo. A onda Allah otvara puteve, onda Allah upućuje ka svetlu. I Allah kaže nurun ala nur, light upon light, svetlo na svetlom, a on svome svetlu upućuje koga on hoće. I ovaj Islam je naše svetlo. I ono je vrednije i preče i jače od svega što čovjek može da vidi na ovome svijetu. A Islam se ne može vidjeti, iman se ne može vidjeti, samo se može osjetiti. I to mi često znamo da zaboravimo i mislimo da neke druge stvari, neki drugi pravci, ideje su preči nama u životu. Ali ništa nema preče od imana i onoga što osjećaš zajedno sa onim koji dođe i klanja pored tebe, on sa onim koji ima isti taj nur u sebi, tu energiju. I zato ste osjetili kada čovjek ima iman, kada vjeruješ, kada klanjaš i onda dođeš u kontakt sa muslimanom koji je dobar, vidiš muslimana, osjećaš se drugačije, jako nemaš pojma šta on priča, kako živi, ali se osjećaš sa njim zbog tog nura, zbog tog imana koji je Allah dao isto da bude u njemu i u tebi. I nekad bude, može bude manji, nekad veći, ali Allah najbolje zna. I to je jako bitna stvar, jer mi često se zavaravamo. Ako pogledamo kroz istoriju, vidjet ćemo da su ljudi dolazili, pokreti, ideje, prolazili. Oni ljudi i mnogi naši koji su dali živote za komunizam, njihova djeca su uništila taj isti komunizam, tu istu ideju. I tako je sa mnogim drugim idejama. Ali Islam nije ideja. Islam je način života. Islam nas uči kako da živimo, kako se postupamo, šta da radimo u svakom trenutku našeg života. I taj nijet je bitan u svakom trenutku svog života i svemu onome što čovjek radi. Ramazan je ovdje da nas uči i svi ste sigurno čuli da je Ramazan škola. I svaku školu treba čovjek da prođe, da položi, ne da ponavlja. Svi smo toga malo grešni, počinje od mene, najviše pa na bilo koje ćete strane. Trebamo da učimo u ovom Ramazanu svaki propis koji Allah Đelešanu dao ljudima ima
svoju pouku, ima svoju školu, ima uči na svemu. Kad čovjek uzme, kad počne sa namazom, kada počne sa ezanom, kada je muezin govorio hayya ala salah, dođite na namaz, oni koji ga slušaju kažu la havla wala kuvvete illa. A kad čovjek to kaže sa imanom i sa nijetom, zna da ne postoji druga snaga, niti druga volja, niti bilo šta što je moglo da ga spriječi da on ne bude tu, ako je iskren, i da ništa ga drugo nije moglo dovesti da dođe, da padne na seždu na Allahu. Da Allah nije to htio, da to nije njegova ljubav, ono što sam rekao na početku. I samo jednu stvar ću ja spomenuti, nećemo dugo. Poslanik je odvojio ovaj namaz, Ramazan, u tri dijela. Tako, prvi je dio rahmet, drugi je oprost od grijeha i treći je da budemo sačuvani od džehennemske vatre. A to je smisao svog života, je da čovjek zasluži Allahov rahmet, Allahovu milost. Jer bez Allahove milosti nema bericeta. Vidite, bericet nije kad čovjek mnogo ima, nego kad mu Allah da vrijednost tome, kada to što god on radi, što god ima, ima vrijednost. Jer kaže se, kad su jednog pitali šta je to bericet, kaže on, kad kulja rodi štenad, ona umru sva, samo jedno preživi, dvoje. Ali kaže, kada ovce rodi jedno jagne, ono preživi, ili dvoje. E, beričete, kaže, ona ovca koja da to jagni, ali da da ono živi. E, to je beričet. Nema veze, ponekad mnogo ima naša riječ, kad kaže, ono ide babo, pa vodu babo. Kako ide, vodi babo vola, pa ga poslije vodu onakoga. Znači, trebamo, bez tog Allahovog rahmeta nema bericeta u ničemu, ni u djeci, ni u braku, ni u kući, ni u poslu. Ama u ničemu što čovjek može da radi na ovom svijetu ako nema toga rahmeta. I treba čovjek da se trudi, da zaradi i da počne svoj iman i svoje djela sa Allahovom milošću, sa njegovim rahmetom, i onda ga Allah upućuje. I kad čovjek bude upućivan, kao što rekao smo, nuru nala nur, to svjetlo na svjetlim, Allah ti daje poseban vid, da vidiš, jer ponekad odmah čovjek kad počne da klanja, osjeti da se njegov vid promijeni, da ne gleda stvari isto kao neki drugi. I to je smisao svega ovoga, da naš život bude drugačiji od drugih. Nije da budemo svi isti, nego da budemo drugačiji. I onda ljudi kad vide u nama dobrotu, kad vide u nama nur Allahov, kad vide iskrenost, onda će i oni ponekad da pričaju, ali se uvijek da znaju, ne valaj, kaže, to je tako. Vidi se, jer Allahov nur izlazi. I zato kad čovjek dobije rahmet, Allah mu da nur i uputi ga ka dobru. I onda se dešava drugi part, drugi dio, da mu Allah oprašta grije. I da njegovo srce bude lakše, da njegova pluća budu lakše, da lakše živi. I onda je treći dio, kada Allah Đelešanu čovjeka uvede u dženet. I da nas Allah, ako Bog, da sačuva džehennemske vatre. I naš čitav smisao života treba da bude vođen sa ovim stvarima. I svaki ovaj dio Ramazana može da se uključi u sve ono što čovjek radi, na svemu što radi, ako razmišlja. A Allah hoće to od nas, da razmišljamo. I na mnogo, mnogo, mnogo mjesta u Koranu kaže, ovo su znaci za one koji razmišljaju, za one koji pamet imaju, for those who ponder upon the things that they see. Jer nije naš samo smisao da mi hodamo, idemo i ništa ne vidimo, nego je smisao da budemo oni koji obaziru se, koji gledaju, koji vide šta se radi, pa kad vide svoju djecu, da mu ne idu dobro, pa polako da ih nauči. Pa kad vidi svoju ženu, pa svoju kuću, pa svoga komšiju, pa svoga brata, pokušava da da svoj, jer ako vjeruješ u ono što radiš, onda hoćeš i drugi da bude spašen, i drugi da bude sa tobom. I tako pravi vjernik treba uvijek da bude svetlo. Mnogo hadisa ćete naći kada ashabi opisuju poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Kada ona koja ga je najbolje znala i koja je imala najintimnije odnose sa njim kaže, kad su ga pitali šta je poslanik, Aisha radijallahu anha, šta je bio poslanik? Kaže, on je bio Kur'an koji hoda. Ako si htio da vidiš Kur'an, pogledaj poslanika sallallahu alejhi ve sellem. I mi trebamo da težimo da budemo, ne može svako da bude
ali trebamo da težimo da budemo, ne trebamo da dođemo u džamiju i da se osjećamo da neko samo treba da nas tapše, da nam govori, e, brago, ti si dobar, ti si, ah, nema, ti si ovo, da ne ulazim sad. Znači, nego treba ovdje, svaku čovjek kada dođe, treba i imam, i svaki onaj kada dođe ovdje, kada se obraća, i ja, je, opominjemo sebe i druge da budemo što bolji, da budemo što bolji primjer, što bolji muslimani i što više bliži Allahu sa njegovom milošću, oprostom grijeha i ako Bog da, inša Allah, sa džennetom. Da vas Allah Dželešanu nagradi, da ako Bog da, da ne učimo od ovog Ramazana, da kad postimo, da ne posle odmah posta, da se ne jedemo što možemo i ne možemo. Nego je razlog zašto čovjek treba da posti, da manje jede, da se čuva i zašto da daje. I kako da sa svetom sadakom i davanjem i namazom i učenjem Korana čovjek dobija Allahu svjetlost, Allahu milost, Allahu oprost od grijeha. Za svaki harf iz Allahove milosti dolazi da bude svaki harf sevap, na svaka riječ, na svaki ajet, na svaka hatma, nego svaki harf, svako slovo iz njegove milosti prema nama. I Allah Đelešanu želi samo dobro, a sve ono što odvodi od Allaha Đelešanu, što možemo sresti na svakom koraku i trenutku ovdje kad izađemo, odvodi negdje drugo. I kad god čovjek vidi da nije nešto što Allah voli, samo da znate da vas vodi i mene i vas negdje ne treba. I meni je jako drago što vidim dosta omladine ovdje. Jer to je ono što mi ostavljamo ako Bog da. I omladina je jaka, jako bitna. Omladina je ono o čemu je poslanik sallallahu alejhi ve sellem mnogo govorio. I ako mi radimo i pravimo omladinu koja je svjesna Allaha, koja zna zašto je musliman, koja vrijedi, kada čovjek osjeća iman, on ga vrednuje. Kad čovjek osjeća ono što posjeduje. Vidite, naš ljudi su pride people, je tako, sa ponosom ljudi. Zašto? Zato što su znali kako imaju ženu, on je posjeduje. On je brani sa svojom čašću. Ako ima kuću, on je brani sa svojom čašću. Zna da posjeduje to, da ima. I pravi vjernik kada zna da posjeduje iman, on ga brani, on ga čuva i on je uvijek, gdje god bude, biva ponosan u to što on vjeruje. Ako vjeruje istinski. I ja molim Allaha Dželešanu da nam da dosta omladine koja vjeruje istinski. Omladine koja vjeruje Allaha, koja Allah i njegov poslanike stavlja na prvo mjesto. A ne od one omladine koja stavlja brands, movies i da ne ulazim sve to. Jer često vidim da pravimo našu omladinu sa mnogim stvarima koje izmišljamo. Samo da budu oni koji slijede neke marke, neke brands, neke ideje koje nemaju nikakvog smisla. I onda kad dođeš i treba da objasniš to svome djetetu. Jer vidite, Islam nije ideja, kao što sam rekao na početku. Islam, svaki postupak može da se objasni. Svaki pokret u namazu. Vidite, ruku kad čovjek uradi, zna se svaki zglob kada se pomjeri, šta znači, kad seždu čovjek uradi. Sve ima objašnjenje na mnogo načina. A kad imate nešto i radite, ne možete da ga objasnite, ne možete da naučite tvoje dijete, onda to nije dobro ni za vas. Ja molim Allah Dželešanu da nas čini od onih koji Allah subhanahu wa ta'ala iskreno vjeruju, koji se njemu vraćaju, iskreno kaju. Ja molim Allah Dželešanu da u Kabulu i sevap upiše sve ono što radite, od najmanje stvari pa do velike stvari. Molim Allah Dželešanu da nas učini od njemu iskreni odani robova i od onih koji se iskreno vole i poštuju ime Allah subhanahu wa ta'ala. Jazakallahu khair. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad salatu tarawi. Hvala.
ste u